Vakcina konačno ima stotine hiljada ih je, što donacija kroz programe EU i COVAX stiglo je u Bosnu i Hercegovinu. Ali vakcinacije, bar one masovne, rijetko gdje. Zbog svega postavlja se jasno pitanje šta čekamo, zašto proces ide puževom brzinom. Entitet Republika Srpska tek nešto bolje stoji od federacije, pa ako se uzme u obzir da raspodjela više donosi federaciji, još više je upitnika iznad glava građana. U Bosnu i Hercegovinu do sada je stiglo više od 1,5 milijuna doza vakcina, istakao je predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija. Do kraja augusta očekuje se da ćemo imati 2 milijuna, koje pristižu putem COVAX i EU for Health mehanizma, direktne nabavke i donacija. Posljednje donirane stigle su iz Slovenije, 48.000 AstraZeneca. Čekaju se naredne. 503.100 doza odnosi na donaciju Sjedinjenih Američkih Država u vidu Pfizera. Kraljevina Danska nam nudi 250.000 AstraZeneca, Republika Hrvatska 70.000 Moderne, Bugarska 93.550 AstraZeneca i Izrael iskazao zainteresovanost da nam da 500.000 Pfizerove vakcine. Prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo, prvu dozu vakcine primilo je više od 178.000 građana, a obje doze više od 118.000. U entitetu Republika Srpska vakcinisano je više od 192.000 građana, a revakcinisano više od 110.000 ljudi. Još nema podataka o onima koji su se vakcinisali izvan Bosne i Hercegovine. Tegeltija tvrdi da su stvoreni uslovi za početak masovne vakcinacije. Iz federacije obećavaju bolju statistiku vakcinisanih u skorijem periodu. Osobito je važno da se odazovu na cijepljenje građani stariji od 60 godina, s obzirom da znamo da u Federaciji Bosne i Hercegovine upravo je smrtnost najviša u toj starijoj populaciji. U kantonu Sarajevo trenutno je na stanju više od 6.000 vakcina AstraZeneca i Sinopharma. Međutim, i dalje nedovoljno da bi se spustila dobna granica ispod 60+. Ono što je ohrabrujuće jeste da je najavljen veći broj vakcina, tako da sam ja već danas u koordinaciji sa ministrom zdravstva, a on će dalje po tipu svoje nadležnosti biti u korespondenciji sa Zavodom za javno zdravstvo kantona Sarajevo kako bi se spuštali prema mlađim dobnim skupinama. Dok većina kantona čeka početak masovne imunizacije, Dom zdravlja Livno otvara vrata svim građanima Bosne i Hercegovine da se vakcinišu bez obzira na mjesto prebivališta. U tom gradu revakcinisano je više od 4500 građana. Posljednjih dana, kažu, zainteresovanost lokalnog stanovništva je manja. Ima i onih koji čekaju Pfizer. Sad trenutno Sinopharm i AstraZeneca i s njima cijepimo i sukladno tome se dogovaraju termini. Jedan dan u tjednu cijepimo sa AstraZenecom, drugi dan u tjednu cijepimo sa Sinopharmom, tako da se možemo lakše organizirati. Predsjedavajući Tegeltija pozvao je nadležne u Bosni i Hercegovini da ubrzaju proces vakcinacije stanovništva. Tvrdi da se ne prati dinamika pristizanja vakcina, zbog čega građani i dalje odlaze na vakcinaciju u susjedne zemlje.